Na području Ugljevika 1700 penzionera je sa prosječnom penzijom od 430 maraka. Za one koje okuplja Ugljevičko udruženje penzionera, a čija je penzija manja od 300 maraka, opština iz budžeta izdvojila sredstva i dodijelila im jednokratnu novčanu pomoć u iznosu od 100 maraka. Među 350 njih jednokratnu pomoć opštine dobio je i Miljo Lazarević. Penzioner je, kaže, od 2010. godine. Ova jednokratna pomoć nam vrijedi puno, puno. Da mogu da kažem da penzije baš nisu dobre, ali koliko je dobro na ovom vremenu kad ima i ovo. Ugljevičko udruženje penzionera ima 1200 članova, pa su u ovom udruženju zahvalni opštinskoj upravi za pomoć koju je obezbijedila populaciji sa najnižim mjesečnim primanjima i to u vrijeme pandemije virusa korona. Nas udruženje ima oko 1200, a konačni spisak penzionera je 1700 penzionera. Tako da ćemo mi ovom pomoći obuhvatiti 1/4 od čitave ukupne populacije penzionera. Prosječna lična penzija na našem području opštine Ugljevik je negdje oko 430 KM maraka, što spada među tri najbolje opštine u Republici Srpskoj, to su Milići, Banja Luka i Ugljevik. Oni su gradili naš Ugljevik i cjelokupan ovaj prostor i zahvaljujući njima imamo danas dobre uslove života, kaže načelnik Ugljevika. Podsjeća da iz opštinskog budžeta za jednokratnu pomoć penzionerima izdvojeno 35.000 maraka. U skladu sa mogućnostima, iako to nije naša zakonska obaveza, pomažemo našim penzionerima i odlučili smo se da i u toku ove godine dodijelimo jednu pomoć u iznosu od oko 35.000 konačnih maraka kako bi naši penzioneri bar evo imali taj, da tako kažem, ipak skroman novčani dodatak za nadoknađivanje nekih svojih potreba. Naša želja i potreba je i moja poruka, dakle, svima onima koji traže neka alternativna rješenja za populaciju penzionera da treba, a odlučuju o trošenju novca na nivou Republike Srpske, dakle, trebaju da nađu načina da se značajno povećaju penzije u narednom vremenskom periodu, jer ova generacija ljudi je to sigurno zaslužila. Mi ćemo i u narednom periodu pomagati udruženje penzionera u skladu sa mogućnostima, jer pomoć opštine ovoj populaciji stanovništva nikada do sada nije izostala, poručio je Vasilije Perić.